Na 17. redovnoj sjednici Skupštine opštine Novi Kneževac usvojeno ukupno 7 tačaka dnevnog reda. Prve dve tačke su se odnosile na prestanak mandata odbornika, odnosno potvrđivanje mandata odbornika, Dejanu Jančiću i Kristi Molnar. Tačka 3 odnosila se na rešenje o davanju saglasnosti na nove cene komunalnih usluga javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar Novi Kneževac. Cene vode povećaju za 14%, cena usluga iznošenja kućnog otpada za 16%, svih ostalih komunalnih usluga za 10%, izuzev cena pogrebnih usluga koje ostaju na nivou od 2020. godine. Ovim predlogom je predviđeno da potrošači koji mesečno troše više od 25 kubika vode, da će im se obračunavati cena od 100 dinara po kubnom metru. Ova mera se prvi put uvodi za takve potrošače u našoj opštini, a ovakav način obračuna se odavno primenjivao u susednim opštinama. Cilj ove mere je ušteda potrošnje vode, kao i zaštita manjih potrošača. Pa je moj predlog da se u najskorije vreme uvedu diferencirane cene, a prema potrošnji, znači prema potrošnji do 5 kubika da bude jedna cena, prema potrošnji od 10 kubika druga i tako redom, znači potrošnji do 15, do 20 i 25 i preko 25, i mislim da bi se u tom pravcu trebalo razmišljati čime bi se omogućio sistem. Trošiš više, pa onda i plati više. Odbornici su također prema tačkama 4 i 5 dnevnog reda donuli rešenja o razrešenju i imenovanju vršilaca dužnosti direktora JKP 7. oktobar Novi Kneževac. Dosadašnji vršilac dužnosti Bojka Jančić je otišla u penziju, dok je za novog vršilaca dužnosti direktora imenovana master inženjer zaštite životne sredine Vesna Krišana. Načelnica Odeljenja za budžet, finansije i privredne delatnosti Selma Bećević je u svom izlaganju obrazložila izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Novi Kneževac za period januar-jun 2022. Ukupno projektovan obim budžeta na dan 30.6.2022. godine iznosio 838.809.000 dinara. Što se tiče računa prihoda, primanja, rashoda i izdataka, u ovom periodu utvrđen je budžetski deficit u iznosu od 2,6 miliona kao razlika između ukupnog iznosa prihoda i primanja ostvarenih po osnovu prodaje nefinansijske imovine i ukupnog iznosa rashoda i izdataka za nabavku nefinansijske imovine. Što se tiče primanja budžeta opštine, u ovom periodu ona su iznosila 322 miliona, što je u odnosu na plan izvršenja ostvarenja, 38%. U okviru ostvarenih primanja budžeta, tekući prihod iznose 240,9 miliona dinara, primanje od prodajne finansijske imovine iznose 272.000, dok preneta utrošena sredstva budžeta iz prethodnih godina iznose 80,9 miliona. Sedma tačka dnevnog reda ovog zasedanja Skupštine bilo je donošenje odluke o otuđenju građevinskog zemljišta upisanog u list nepokretnosti broj 4945 katastarske opštine Novi Kneževac, parcela broj 533. Usvajanjem ove poslednje tačke dnevnog reda završena je 17. redovna sednica Skupštine opštine Novi Kneževac. U subotu 3. septembra u Đali će biti održana 11. pasuljijada i 10. jubilarna rakijada. Prema rečima organizatora, ove godine broj takmičarskih ekipa za kuvanje pasulja ograničen je na 70, prijave su još uvijek otvorene i veliko interesovanje. U nastavku priloga poslušajte najavu organizatora. 3. septembra u 10 časova počinje pasuljada, prijava ekipa i mogu reći još da je ograničen broj na 70, gde smo već neki 50 nešto ekipa je prijavljeno, zato bi molio goste i ostale koje da učestvuju da to malo ranije pokrenu. Do 10.15.20 je dodela materijala za kuvanje i od 15 časova je uzorkovanje, 16. proglašenje pobednika i dalje provode u stamboraži.